Turska delegacija, predvođena savjetnikom predsjednika Republike Turske gospodinom Jalčin Topču, već drugi put je u Tuzli. Ovom prilikom razgovarano je o realizaciji započetih zajedničkih projekata, među kojima su izrada bosansko-turskog rječnika, podrška obnove Behrambegove džamije i medresi na skveru. Na dosadašnjoj dobroj saradnji i realizaciji mnogobrojnih projekata u ime građana Tuzle zahvalio se gradonačelnik Jasmin Imamović, ujedno domaćin sastanka. Ja sam u ime građana Tuzle izrazio zahvalnost što upravo realizacija tih projekata traje. Jedno je, dakle, taj autoput Sarajevo-Beograd da ide kroz Tuzlu, da nas bar taj ne zaobiđe kao koridor 5C. I to je zapravo najvažnije. Jer ovo je najmnogoljudniji prostor, Tuzla je centar, dakle, sjeveroistočne Bosne, najmnogoljudnijeg dijela Bosne i Hercegovine. Drugo je, su naši ranije započeti projekti, prvo jedna za, dakle, projekat Behrambegove džamije i Behrambegove medrese na skveru. Tu smo zajedno konkursali Islamska zajednica i grad Tuzla. To je drugi projekat. Treći projekat je vezan za Mohameda Hevaju iz Kufije. To je još jedno izdanje bosansko-turskog rječnika. Mi smo kao grad dva puta objavili te rječnike i sad smo htjeli podršku Tike da se napravi jedan mnogo, mnogo veći tiraž. I da imamo dvojezično sve tamo napisane tekstove na bosanskom, da su i na turskom. Govorili smo o jednom spomen kući u Dobrnji preko puta mjesta gdje smo postavili spomenik, o spomen kući koja bi bila posvećena Muhammedu Hevaju iz Kufije. To je ono nešto gdje mi zaista dugujemo veliku zahvalnost narodu i vladi Republike Srpske. O međusobnoj saradnji sa osvrtom na nova investiranja u Bosnu i Hercegovinu i Tuzlu govorio je i prvi savjetnik predsjednika Republike Turske Jalčin Topču. Danas mi smo pričali sa gospodinom načelnikom ovdje šta možemo raditi između država, dva država, Bosna i Hercegovina i Turska, i na specifično na Tuzli šta možemo mi zajedno da imamo saradnje. Mi smo u tome pričali danas. Mi smo kao Turska spreman ovaj autoput, projekt za autoput između Beograd i Sarajevo, mi smo spreman tu da damo podrške. Sad očekujemo ovaj na koji relacije će ići taj autoput. Mi ovaj autoput želim da bude jedan most između dva, kako se zove, strane, da bude most za mir i da bude razvija ekonomije. Gradonačelnik Imamović ovom prilikom delegaciju Turske upoznao je i sa njegovom pokrenutom inicijativom za promjenu Ustava Federacije Bosne i Hercegovine. I ja sam iskoristio priliku da našeg visokog gosta upoznam sa mojom inicijativom za izmjenu Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, za izmjenu Vašingtonskog ustava iz 1994. godine u smislu potpunog reduciranja do ukidanja kantona u današnjem obliku. Ja ću gospodinu, našem visokom gostu, gospodinu prvom savjetniku, dakle, putem ambasade Republike Turske uputiti tekst ove inicijative koja je prvi puta objavljena prije mjesec dana u našem najuglednijem listu Oslobođenja. Susret delegacije Turske i gradonačelnika Imamovića završio je čestitkom koju su gosti svim građanima Bosne i Hercegovine uputili povodom 1. marta Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine, uz želje da Bosna i Hercegovina i dalje bude mirna, sigurna i lijepa zemlja.